Gost dnevnika je Emdžad Galijašević, načelnik opštine Bihać. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i gledateljima vaše televizije. Šta bi ovaj status promijenio u odnosu na sadašnji status? Dobro, ja prvo moram reći da ova inicijativa još u 2006. pokrenuta u općinskom vijeću kroz jedan zaključak. 2013. mi smo tu inicijativu osvježili. Evo, napokon je vlada donijela tu odluku da ova četiri grada dobiju status grada. Pa ja moram reći da smo i 2014. proslavili 754. godišnicu našeg grada, rođen dan grada. Bihać je po svemu u grad, mi ga osjećamo gradom, bio proglašen ili neproglašen. Imate tamo određene kriterije koji se moraju zadovoljiti da bi imali status grada, da ste središte kantona, da imate određeni broj stanovnika, površinu i tako dalje. Bihać je te kriterije zadovoljio. Mi smo kulturno, političko, ekonomsko, da tako kažem, središte Unsko-sanskog kantona. Mi smo univerzitetski grad, imamo 6.000 studenata, imamo 61.000 stanovnika u urbanom dijelu, gotovo u grada imamo 40.000 stanovnika, 35 mjesnih zajednica. Definitivno je dobro da ćemo dobiti taj status grada. Mi kao općina, ono što moram još naglasiti je dobro da će u stvari nadležnost općine prenijeti se na grad. I ono što je dobro da neće biti, da tako kažem, skuplja administracija. Općina Bihać je jedna od općina u Bosni i Hercegovini zaista koja i sad ima dobru međunarodnu suradnju, odnosno prekogranične projekte koje uglavnom radimo sa Republikom Hrvatskom, Županijom, Zadarskom, Gospić i tako dalje. Uradili smo gotovo projekata u vrijednosti 1.000.000 eura. Ja smatram da će nam status grada omogućiti još bolje ili, da tako kažem, aktivnije približavanje evropskim fondovima, da ćemo dobiti lakše i partnere. Hoću da vjerujem da će Hrvatska sad kao članica Evropske unije, a mi smo ipak grad koji je na samoj granici sa Hrvatskom, granici sa Evropskom unijom, ulazna vrata u ovu zemlju, tražiti partnere koji nisu u Evropskoj uniji da bi mogli ići prema tim evropskim fondovima. I siguran sam da Bihać ima tu već sad ima iskustvo, a vjerujem da će kroz taj status grada nekako se bliže približiti i partnerima i evropskim fondovima. Da li su praktično sva mjesta naselja u stvari koja su činila opštinu, da li ulaze one u status grada? Naravno, ulaze u status grada. Ono što je dobro, gdje je općina Bihać imala primjedbu, onoj prvoj varijanti 2006. kad je odgovor bio takav da se gradonačelnik bira u gradskoj skupštini. Ne, i sad ostaje gradonačelnik da se bira na izravnim izborima i da se ne prave nikakve opštine unutar grada, nego jednostavno grad kao takav, da se ne poskupljuje administracija i ovako, da tako kažem, skupo ili preskupoj zemlji kakva je naša koja ima, ne znam, dva entiteta, distrikt Brčko, 10 kantona i treba sve raditi u stvari na jačanju lokalne samouprave. Na koji način? Ono što moramo prvo mi u našim glavama shvatiti, mislim da će nas finansijska situacija u zemlji dovesti od toga. Mi moramo ići na racionalizaciju ove zemlje. Ja bio najsretniji da je to bilo moguće u normalnim zemljama, da je to manji broj vlada i tako dalje, da je to jedna vlada, jedan predsjednik općine i tako dalje, ali ne ide. Ne ide. Ovo je jedna komplicirana zemlja. Većina tih sredstava ide na financiranje državnog aparata ili javne potrošnje, ali u taj projekat smanjivanje javne administracije mi ćemo morati ući. Što prije uđemo, to će nam biti bolje. Na kraju kraja vidimo i susjedne zemlje šta rade. Ne budemo to radili, ne budemo li jačali lokalnu samoupravu. Ima puno stvari koje treba sa nivoa kantona, federacije prebaciti, dati nadležnost lokalnoj zajednici. Znate zašto? Zato što se u tim općinama, u tim gradovima odvija život. Ima stvari, neovisno koliko bila zemlja komplicirana, koje možemo zajedno uraditi. Par zakona koje možemo zajedno uraditi, mi moramo uraditi na poboljšanju poslovnog ambijenta, a to se radi u lokalnoj zajednici. Ono što može u kapacitetu općine Bihać i Bihaćka općina, mi to već sad radimo. Bihaćka opština, evo i u budućnosti Bihać kao grad. Pa ja moram reći da je Bihać lijep grad. Grad na jednoj lijepoj rijeci, univerzitetski grad. Imamo 6.000 studenata. Ono što je problem Bihaća, kao problem cijele ove zemlje, to je veliki broj nezaposlenih ljudi. Mi imamo gotovo 45% stopu nezaposlenih, barem po podacima koje mi imamo sa nivoa našeg zavoda za zapošljavanje. To vam je u brojkama nekih 10.200-300 ljudi. Moramo, pa i kroz ovaj status grada, učiniti sve da napravimo takav jedan poslovni ambijent, da jednostavno privučemo neke investicije. Nismo zadovoljni dosadašnjim odnosom
federacije prema Unsko-Sansku kantonu, pa samim time u Bihaću. Mi se radujemo sve jednom projektu koji je vezan za ovu državu, i koridoru 5C, i termoblokovima u Tuzli, i ne znam, svim tim stvarima koje se rade ovdje, ali vjerujte da se mora otvoriti priča prema brzoj cesti od Sarajeva, prema Bihaću, za obilaznicu oko Bihaća, pa na kraju krajeva, ako se za sve dižu u krediti, zašto ne da se napravi jedan bolji ambijent u gradu Bihaću, pogotovo što mi imamo šansu. Na kraju krajeva imamo i nacionalni park, imamo taj resurs turizma koji možemo razvijati, imamo resurs poljoprivrede. Grad Bihać je nekad imao preko 20.000 zaposlenih ljudi u privredi, ali to zbog javnosti moramo reći, moramo promijeniti zakon o stečaju. Treba razmišljati da se ova imovina koja je u stečaju neki 7, 10, 12 godina vrati općinama. Sav prirodni ili privredni resurs, razvojna komponenta, razvojna šansa Bihaća danas je u stečaju. Svi veliki sistemi, od Kombiteksa, Poletlinke, Šipada, to su bile firme, da tako kažem, Energoinvesta, velike firme koje zapošljavaju veliki broj ljudi. Ne živim ja u iluziji da to može biti kao prije, ali me niko ne može oteti dojmu. Ako bi to stavili, da tako kažem, u funkciju općine, da općina može potencijalnim investitorima dodjeljivati industrijske zone, zašto to ne učiniti, zašto o tome ne pričati? Ja sam ubeđen ako bi se otvorio dijalog i da ljudi shvate, ali sam razmišljanja da će nas, a dolazim kao načelnik općine, kao čovjek koji je praktičar, čovjek koji prati svaki dan budžet, jer definitivno imamo slabije punjenje budžeta, dovesti svi u nas u ovoj zemlji da je moramo napraviti racionalnijom i da moramo privlačiti. I ne samo potencijal izvana, nego moramo tražiti potencijal iznutra, jednostavno da ljudi investiraju, da stvaramo novu vrijednost. Hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme, Bilogoznevnika. Hvala i vama što ste me pozvali. Hvala lijepo.